Škole, javni prevoz, bolnice, poreska uprava, carina. Sve to na različite načine deo je svakodnevnog života građana, retko kada imamo svest o tome da sve nabrojano predstavlja deo reforme javne uprave. Sve ove usluge su važne iz naše EU perspektive, objašnjava šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sam Fabrici. Na reformskom putu Srbije ka Evropskoj uniji reforma javne uprave postavljena je kao jedan od suštinski važnih elemenata. Zato Evropska unija ulaže mnogo napora, a takođe i veliku finansijsku podršku kako bi pomogla srpskoj javnoj upravi da postane efikasnija, transparentnija i svakako bliža građanima. Zbog toga i naš predlog Srbiji da uključi građane već u fazi izrade zakona i podzakonskih akata potrebnih za reformu javne uprave, kako bi mogli da se izraze, da podele svoje viđenje, da daju svoj doprinos tome kako se vrše javne reforme. Transparentno i kvalitetno kreiranje javnih politika jedan je od pokazatelja efikasne i delotvorne uprave koja će biti u stanju da funkcioniše kao deo tima u okviru Evropske unije, kaže pomoćnica ministra u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu Sanja Putnik. Kada govorimo o usklađivanju pravnog sistema sa pravom Evropske unije, važno je napomenuti da se tu ne radi o prostom kopiranju pravnih normi, već je neophodno njihovo prenošenje u naš pravni sistem. Ono što je posebno važno i u čemu nam je podrška Evropske unije veoma značajna, jeste kako da na kvalitetniji način kreiramo dokumente javnih politika, kako bismo u što većoj meri olakšali funkcionisanje građanima i privredi. Pored dobrobiti koje usklađivanje s evropskim standardima nosi, dokumenti javnih politika su i u formalnom smislu jedan od osnova za dobijanje bespovratnih sredstava iz fondova Evropske unije. Trenutno Srbija svake godine dobije između 200 i 300 miliona evra bespovratnih sredstava, što na projekte na nacionalnom, što na one koji se realizuju na regionalnom nivou. Jedan deo javne uprave Srbije već radi sa administracijom Evropske unije, da tako kažemo, na realizaciji ovih fondova. To je zahtevalo primjenu niza procedura i sigurno će kada Srbija, nadamo se što pre, postane deo Evropske unije, količina sredstava koja će se prenositi iz Brisela ka Srbiji biti znatno veća, pa je zbog toga važno da srpska administracija bude efikasna za građane i poslovni sektor i da Srbija bude u stanju da povlači i realizuje sredstva na raspolaganju državi kao članici Evropske unije. Kao država moramo biti kredibilan partner sa dobro definisanom vizijom reformskih ambicija kako bismo obezbedili da ono što je dogovoreno zaista bude isprovedeno i pre svega u praksi održivo. I tu su nam suštinski važni kvalitetni i dobro pripremljeni planski i programski dokumenti. U tom procesu ključnu i rukovodeću ulogu ima Ministarstvo za evropske integracije sa kojim blisko sarađujemo kao vodeća institucija u ovom sektoru koja koordinira proces reforme javne uprave. Kada se pogledaju prethodni primjeri proširenja, zemlje sa najboljom javnom upravom bile su one koje su uspjela da maksimalno iskoriste sredstva Evropske unije na najbolji i najefikasniji način.